A Europska omladinska kartica, prepoznati omladinski koncept koji već 31 godinu postoji u više od 36 zemalja Evrope, omogućit će i našim mladim ljudima da koriste preko 120 popusta u Crnoj Gori kao i preko 70.000 popusta u Evropi. I nešto više o samoj ovoj kartici, koje nam sve tone povoljnosti pruža, kako da dođemo do nje i uopšte koliko je ovo važno kada je riječ o glavnim pitanjima mladih, a to je aktivizam, koliko smo danas spremni i aktivni da činimo promjene u našem društvu. Razgovaramo sa Jugoslavom Radovićem, predsjednikom nevladine organizacije Centar za omladinsku edukaciju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, čuli smo, u preko 36 zemalja Evrope omogućit će našim studentima kako popuste, odnosno svim mladim ljudima do 30 godina, omogućit će popuste kako u našoj zemlji, tako i širom svijeta. Ono što nas sve zanima za početak jeste koje sve to ona povoljnosti nudi i kako da dođemo do nje. Pa dobro, prije svega da vam se zahvalim za to što se interesujete za mlade i za projekte koji direktno utiču na poboljšanje njihovog statusa. Prije svega, rekli ste sami, to je omladinski koncept koji je prepoznat u 37 zemalja u Evropi i karticu sada koristi preko 7 miliona ljudi. Ona se može naručiti direktno preko našeg web sajta gdje smo podijelili upravo prvih 1000 besplatnih kartica i sada očekujemo doštampavanje u saradnji sa Ministarstvom sporta koje je generalni pokrovitelj ovog projekta. Trenutno na sajtu su zatvorene prijave dok ne dobijemo i tu potvrdu da možemo doštampati još 1000 komada, nakon čega ćemo mlade rado obavijestiti se opet prijave putem web sajta. Kada je riječ o popustima, oni mogu očekivati sve te benefite i povoljnosti u preko 7 uslužnih djelatnosti, kulture, edukacija, prevoz, osiguranje, shopping, putovanja, prevencija zdravlja itd. Trudili smo se da obuhvatimo apsolutno sve kako bi omogućili što je moguće više benefita. A šta je to potrebno da bismo imali ovu omladinsku karticu? Koja su dokumenta potrebna? Šta dajemo na uvid ako želimo da budemo vlasnici ovakve kartice? Potrebno da imate između 13 i 29 godina, odnosno ste student ili srednjoškolac, i na osnovu toga možete aplicirati za besplatnu karticu. To su sada jedini uslovi. I kako je vaše iskustvo? Evo, šta kažu mladi? Sigurno ste i komunicirali sa njima i negdje je ovo i rezultat svih tih, jeli, dosta se priča o tome koliko mladi su danas spremni da mijenjaju neke stvari, koliko učestvuju u kreiranju društva i nekih društvenih promjena. Kakve su vaše iskustva i šta je cilj zapravo jedne ovakve kartice? Cilj projekta prije svega je da poboljšavamo status mladih u Crnoj Gori. Naravno da razgovaramo sa njima već od 16. oktobra kada smo imali našu pres konferenciju koju je otvorio ministar gospodin Janović. Korisnici već koriste kartice, tako da imamo i feedback sa terena gdje oni stvarno ostvaruju te popuste, gdje su sretni što jednostavno mogu da uštede određeni dio novca. Pored samih popusta, mi smo omogućili besplatno osiguranje od nezgode u saradnji sa našim partnerima, kao i besplatan prepaid paket, kao i besplatan bankarski paket, tako smo se trudili da stvarno povežemo više stvari koje bi im jednostavno pomogle da polako sazrijevo jednostavno uče neke nove stvari. Eto, radili smo u tom pravcu. Naravno, na sajtu možete pronaći i sve moguće prilike za zaposlenje u saradnji sa našim partnerom zaposle.me koji je lider u HR oblasti, tako smo posmatrali taj dio da pokrijemo. Ovaj projekat također može doprinijeti i boljem aktivizmu mladih, ili tako? Definitivno. Oni itekako utiče i na mobilnost i na aktivizam mladih. Napravili smo i sekciju za volontere, tako da je ovo samo onako prvi korak ka još nekom boljem projektu, ka još nekim novim prilikama za mlade. Eto, pomenuli ste da svi od 13 do 29 godina, ali ono što će sigurno sve interesovati jeste postoji li ograničenje kada je riječ o fakultetima ili svi fakulteti, sve srednje škole? Ono čemu sigurno moramo da odimo računa jeste regionalna zastupljenost i u dogovoru sa Ministarstvom sporta prvih 1000 kartica bit će podijeljeno na taj način da će svako iz svih crnogorskih opština dobiti priliku da jednostavno koristi karticu. Tako ćemo sigurno negdje od prijavljenih imati da li iz 2 do 3 grada, možda 30-40 mladih viška, što se kaže, zbog kojih ćemo također doštampati kartice i naravno će svi oni na kraju dobiti kartice. Imate li vi karticu? Imam, naravno. I rado je koristim, a prije svega za kupovinu tehnike, tu smo napravili velike popuste, rekao sam i prevenciju zdravlja, prevoz, osiguranje, to osiguranje je na super stvar, besplatno osiguranje, nezgode koje dođe uz karticu je nešto smo se trudili da dobijemo i što smo na kraju uspjeli u saradnji sa našim partnerima. Znači, mladi kad planiraju putovanje, nađu se u nekom gradu, na primjer u Pragu, mogu, kako bi ostvarili svoje
povoljnosti i popuste, mogu samo pokazati tu omladinsku karticu, jel i tako, i oni automatski imaju pravo na sve te popuste. Tako je, dovoljno da posjete sajt www.eika.org, koji je matični sajt Europske organizacije, da ukucaju ime države i jednostavno mogu pronaći sve popuste. Naš sajt je www.omladinskakartica.me, također tu mogu se interesuju o svim informacijama, partnerima, prilikama za dodatnu edukaciju, ne znam, stipendiranja, obuke i tako dalje. Šta nam to još pripremate u narednom periodu? Pa trudit ćemo se da kreiramo isto projekte koje jednostavno mogu da pomognu i bolji status mladih, organizaciju NVO sektoru i tako dalje. A jeste vi zadovoljni koliko su mladi aktivni danas u Crnoj Gori? Pa iskreno mislim da više NVO sektor kreira sadržaja nego što mladi žele to da isprate, da se informišu. Naravno treba iskoristiti potencijal društvenih mreža koji je enorman i konstantno obavještavati mlade o svim prilikama koje mogu da iskoriste. Tako je siguran da nekom kontinuiranom strategijom, isto kao što mi trenutno radimo, možemo dođemo do još boljih rezultata. Prije svega dođemo do mladih i da im pružimo sve te informacije. Hvala lijepo na izdvojenom vremenu i eto pozivamo sve da se prijave i da ostvare svoje pravo na popuste upravo pomoću ovih evropskih omladinskih kartica. Hvala vama na pozivu.